الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slavi zahvala pripadi uzvišenom stvoritelju, milostivom samilosnom, gospodaru sudnjeg dana, vladaru dženneta i džehennema, onome koji je čovjeka stvorio i sazdao najljepše obliku, Allahu dželešanu. Neka su salavati i salami na najgore stvorenje koje je koračalo zemljom, onoga koji je uvijek govorio istinu, Allahovog i našeg miljenika, Ebul Qasima, Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častu porodicu, ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana, amin. Ja rabbal alamin. U našem prošlom predavanju govorili smo o čistoći i naveli smo 9 stvari zbog kojih smo obavezni biti čisti u islamu. Prvo je bilo to da je čistoća ključ namaza, što je nam i najbitnije. Nakon toga smo spominjali da Allah dželešanuhu je zadovoljan sa onima koji se često čiste, posebno kada spominje ajet iz Kur'ana časno u kojima kaže inna Allahe yuhibbu tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Zaista Allah dželešanuhu voli one koji se mnogo kaju i one koji se mnogo čiste. Uzvišeni Allah dželešanuhu u istom ajetu spominje pokajanje i nakon toga fizičko čišćenje. Zbog čega? Zbog toga što pokajanje je čišćenje naših duša, dakle unutrašnje očišćenje, kada čovjek čisti dušu od grijeha, a uzimanje abdesta, odnosno čišćenje sa vodom, jeste fizičko čišćenje. I zbog toga Allah dželešanuhu u ovom prelijepom ajetu spominje pokajanje i nakon toga čišćenje. A danas ćemo oko Boga govoriti o jednom od načina čišćenja, a to jeste abdest. Dakle, govorit ćemo o abdestu. Naša današnja tema će išala biti abdest. Na samom početku želim spomenuti definiciju abdesta. Na arapskom jeziku abdest se kaže vudu, što znači, odnosno označava blistavost i ljepotu. Dakle, blistavost i ljepotu. A riječ vudu na arapskom jeziku znači sredstvo kojim se uzima abdest, odnosno voda. Dakle, vodu znači blistavost i ljepota, sjaj, a vodu označava sredstvo sa čime se uzima abdest. A sa čime uzimamo abdest? Sa vodom. Dakle, vodu označava vodu. Uzvišeni Allah dželešanuhu inspiriše, dakle, vjernike da stalno trebaju uzimati abdest, da stalno budu pod abdestom, zbog toga što će se vjernici na sudnjem danu prepoznavati po abdestu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: moji sljedbenici će biti pozvani na sudnjem danu sa bijelim biljezima na čelu i nogama od tragova abdesta. Pa ko od vas može da proširi te biljege, neka čini. Što znači, ko od vas može da uzima više abdest, neka uzima abdest. Jer na sudnjem danu ćemo imati nur, odnosno svjetlo koje će nas obasjavati zbog našeg abdesta. Sada će vam ovog da spomenuti kada je to abdest farz, odnosno kada je to abdest stroga obaveza. Kada smo obavezni da uzimamo abdest? Pa ćemo nakon toga spomenuti kada je abdest vađiv, dakle ponovo obaveza. Pa ćemo nakon toga spomenuti kada je abdest sunnet, odnosno praksa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a i
išao, a spomenut ćemo ako budemo imali vremena, kada je abdest musteha uzeti. Odnosno, kada je abdest pohvaljeno uzeti. Abdest će biti strogo obavezan, odnosno farz, ako osoba koja se nalazi u manje nečistom stanju želi obaviti namaz, bez obzira na to da li se radi o obaveznom namazu, da li se radi o nafili, da li se radi o dženazi ili o sećde tilavetu, čovjek je obavezan da ima abdest. Dakle, što se tiče namaza, tada smo obavezni da uzmemo abdest prije klanjanja bilo kojeg namaza. Dakle, i ako se radi o farzu, i ako se radi o sunnetu, i o dženazi namazu, mi smo obavezni da imamo abdest. Jer uzvišeni Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu suri Al-Maide: Ja eyyuhellezina amenu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. O vi koji vjerujete, kada ustajete da obavite namaz, odnosno da obavite molitvu, faghsilu wujuhakum, operite vaša lica, وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقَ, i operite vaše ruke do lakata, فَمْسِكُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقَ وَمْسَحُوا رُؤُوسَكُمْ, i potrite vaše čelo, odnosno vašu glavu, وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ, i operite vaše noge do izračlanaka. Dakle, uzvišeni Allah dželešanuhu u ovom ajetu spominje šta su to farzovi abdesta. A i na samom početku šta je nama trenutno potrebno, dakle, kada je obaveza da uzmemo abdest, obaveza je uzeti abdest kada klanjamo namaz, jer imamo dokaz iz ovog hadisa, uzvišenog iz ovog ajeta, Allah dželešanuhu gdje kaže: O vjernici, kada ustajete, da molitvu obavite, i nakon toga Allah dželešanuhu spominje, dakle, ruknove, odnosno sastavne dijelove abdesta. Od Ebu Hurejre, radi Allahu anhu, se prenosi da je Allahu poslanik alejhi selam rekao: Ne prima se namaz onoga koji je bez abdesta sve dok abdest ne uzme. Dakle, naš namaz neće biti primljen ako nemamo abdesta. Ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također, u hanefijskom mezhebu stroga je obaveza da se uzme abdest kada osoba bez abdesta želi dohvatiti mushaf. Dakle, kada hoćemo da učimo Kur'an i da dohvatimo mushaf, u hanefijskom mezhebu je stroga obaveza da imamo šta? Da imamo abdest. To se izvodi na osnovu pisma Amra ibn Hazma, kojemu je Allahu poslanik alejhi selam rekao: Kur'an smije dohvatiti samo onaj koji je čist. Također, uzvišeni Allah dželešanu kaže u Kur'anu: La yamassuhu illa al-mutahharun. Dakle, Kur'an, odnosno mushaf, ne smiju dotaknuti osim oni koji su čisti. U hanefijskom mezhebu se ovo odnosi na abdest. Ima to u drugim mezhebima da se ovo odnosi na čovjeka koji je nevjernik sve dok ne prihvati, dakle, islam. Ima to u drugim mezhebima da se ovo odnosi na čovjeka koji je džunup sve dok se ne okupa. Međutim, u hanefijskom mezhebu čovjek bez abdesta ne smije učiti Kur'an. Dakle, čovjek bez abdesta ne smije učiti Kur'an. Dakle, da uzmemo Kur'an u ruke i da učimo. A možemo učiti Kur'an na pamet. Ovo je dakle jasno. Kur'an možemo učiti na pamet, ako znamo suru Kulhu Allah na pamet, i ne trebamo da se dotičemo mushafa, možemo učiti na pamet bez abdesta. Međutim, ako hoćemo da uzmemo mushaf u ruke, moramo imati abdest prije toga. Sada ćemo inšallah spomenuti kada je uzimanje abdesta vađen, odnosno blaža obaveza od farza. Uzimanje abdesta je vađen kada želimo tavafiti oko Kabe. Dakle, kada
želimo da činimo tavaf oko Kjabe. U hanefijskom mezhebu je tada uzimanje abdesta vađib. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tavaf oko Allahove kuće je poput namaza, s tim što za vrijeme njega možete govoriti. Pa ko bude govorio, neka govori samo ono što je dobro. Dakle, činjenje tavafa za vrijeme hađa ili za vrijeme umre je poput našeg namaza. Mi se tada trebamo osjećati isto kao da smo u namazu, osim što za vrijeme tavafa nama je dozvoljeno da govorimo. A ako govorimo, poslanik alejhi selam kaže, govorite samo dobro. A pohvaljeno, odnosno sunnet je, da čovjek za vrijeme tavafa uči dove uzvišenog gospodara Allahu Dželešanuhu, odnosno da dobi da traži od Allaha Dželešanuhu. Kada je uzeti abdest sunnet? Sada ćemo spomenuti kada je uzeti abdest sunnet. Dakle, spomenuli smo kada je farz, spomenuli smo kada je vađib, a sada ćemo spomenuti kada je uzimanje abdesta sunnet, odnosno praksa Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzimati abdest je sunnet pred spavanje. Dakle, prije nego što legnemo da spavamo, uzimanje abdesta je sunnet. Od Al-Bara bin Adiba radijallahu anhu se prenosi da mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada dođeš do postelje, uzmi abdest kao za namaz. Zatim lezi na desnu stranu i reci: Allahu moj, uklanjam lice tebi, prepuštam se tebi, sklanjam se tebi, itd. Dakle, uzmi abdest i nakon toga poruči dovu, odnosno poruči dovu zaštite uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu. Prenosi se od Ibn Umara radi Allahu anhu da je Boži poslanik alejhi selam rekao: ko zanoći čist, odnosno ko zanoći sa abdestom, u njegovoj kosi zanoći melek. Ovo je metafora. U njegovoj kosi zanoći melek. Pa se neće probuditi, a da melek ne kaže: Allahu moj, oprosti svome robu. Dakle, ako uzmemo abdest i nakon toga zaspemo, nakon toga legnemo da spavamo, meleki cijelu noć uče dove za nas. I kad se probudimo iz toga sna, meleki kažu: gospodar moj, oprosti mu grijeh. Subhanallah. Spominje se također u hadisu poslanika alejhi selama, ko legne da spava sa abdestom, poslušajte ovo, ko legne da spava sa abdestom, Allah Dželešanuhu uzme njegovu dušu u njegovu blizinu. I ta duša klanja dva rekata namaza u blizini uzvišenog gospodara Allahu Dželešanuhu. Pa ako čovjek preseli u takvom stanju pod abdestom, Allah Dželešanuhu mu garantuje džennet. Dakle, zbog toga je obaveza da čovjek uzima abdest prije nego što legne da spava. Dakle, spomenuo sam da je to sunnet, međutim nama, u kakvom vremenu živimo, ovo treba da bude obaveza. Imaćemo lijepe snove, inšallah, šeta neće biti u mogućnosti da nas uznemirava i da nam prikazuje loše snove. Sada ćemo spomenuti, inšallah, kada je lijepo uzeti abdest. Kada je, cijenjene sestre, lijepo uzeti abdest? Lijepo je uzeti abdest uvijek kada nemamo abdesta. Dakle, kada god smo bez abdesta, lijepo je da obnovimo taj abdest. Jer je to od Božih poslanik sallallahu alejhi ve sellem stalno praktikovao. Dakle, to je bila njegova praksa. Lijepo je također uzeti abdest nakon što se pokajemo za neki grijeh. Dakle, učinili smo neki grijeh, pokajemo se Allahu za taj grijeh, nakon toga je lijepo da uzmemo abdest. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada čovjek muslima ili je rekao mu'min uzima abdest, pa opere lice sa njegova lica s vodom ili sa posljednjom kapi vode, silaze svi grijesi. Dakle, kada operemo lice dok uzimamo abdest, Allah Dželešanuhu briše naše lice od grijeha. Kada opere ruke sa njegovih ruka,
da spadaju svi grijesi koje činio. Dakle, svi manji grijesi. Padaju sa čovjekovih ruka kada opere ruke, kada uzima abdest. Nakon toga poslanik alejhi selam kaže, kada opere noge, spadaju zajedno s vodom ili s posljednjom kapi vode svi njegovi grijesi koje je sa hodanjem stekao, sve dok ne bude potpuno čist od grijeha. Dakle, zbog toga trebamo stalno biti sa abdestom. I još jedna stvar, kada je čovjek stalno sa abdestom, šeitani ne mogu da nam naude. Dakle, Allah Đelešanu zabranjuje šeitanu da naudi čovjeku koji je pod abdestom. Kada imamo abdest, šeitani ne mogu da nam naude. Dakle, njima je teško da se primaknu čovjeku koji ima abdest. Zbog toga što čovjek koji ima abdest, stalno je sa svetlom. Allahu im Đelešanu u svetlom. I to smeta šeitanima. I šeitan tada ne može da naudi, ne može da naudi čovjeku. Kaže Boži poslanik alejhi selam, ko uzme abdest na najljepši način, izlaze grijesi iz njegova tijela, pa čak i ispod njegovih nokata. Dakle, izlaze grijesi iz našeg tijela, pa čak i iz naših nokata. Prenosi se u jednoj hikaji koja nije autentična, da je navodno jedan evlija vidio čovjeka kako uzima abdest, a sa njega su spadali veliki grijesi. I kaže, vidio je čovjek kada uzima abdest, kako sa njega izlazi velika prljavština. Ovo nije autentična predaja, međutim, može da koristi nama, eto ko jedna slika, da čovjek kada uzima abdest, sa njega spadaju svi grijesi. Sada ćemo ako Bog da spomenuti šta su to uvjeti da naš abdest inšala bude ispravan. Dakle, postoje uvjeti za naš abdest. Prvi uvjet da bi naš abdest bio ispravan jeste da se uzme čistom i čistećom vodom, odnosno tahu. Voda treba da bude čista, jer je neispravan abdest bez vode. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu, o vjernici, kada hoćete namaz da obavite, lica svoja i ruke svoje do iza lakata potrite, a dio glava svojih potarite i noge svoje do iza članaka operite. A ako ne nađete vode, onda rukama svojim čistu zemlju dotaknite. Iz ovog ajeta možemo da zaključimo, dakle, ako nemamo vode, a kada Allah Đelešanuhu spominje ako nemate vode, to znači da prvenstveno moramo da koristimo vodu. Dakle, za abdest prvenstveno koristimo vodu i to onu vodu koja je čista. Dakle, čisteća voda se koristi za abdest. Da bi abdest bio ispravan, na drugom mjestu moramo da uklonimo sve ono što smeta abdest, što smeta vodi, da dopre do našeg tijela. Dakle, sve ono što smeta vodi da dopre do našeg tijela, to moramo da uklonimo. Ako imamo prste koji je veoma tijesan i koji ne može da se pomjera, onda trebamo taj prste da ga pomjerimo kako bi voda doprijela do onog dijela naše kože gdje ne može da doprije kada imamo prste. Također, žena je obavezna da skine umjetne nokte prije uzimanja abdesta. Imamo dakle žene koje koriste one duge umjetne nokte, one su obavezne da skinu te nokte prije nego što uzmu abdesta. Žena također koja se lakira treba da skine lak prije uzimanja abdesta. Ja znam da je ovo teško, jer mnogi hoće da im taj lak traje po nedelju dana, međutim, sa vrijeme stajanja kad mogu da klanjaju, odnosno kada nemaju mjesečno pranje, tada ne smiju da lakiraju nokte. Jer da bi abdest bio valjan, svaka žena mora da skine lak sa svojim noktima. Dakle, ne smijemo da imamo lak. To je uslov za ispravnost našeg abdesta. Međutim, kada smo u mjesečnom pranju i ne klanjamo, tada može da se nalakira. Također, ako žena nosi periku, pa onda hoće da potre glavu preko te perike,
mora da makne periku, jer se periku ubraja isto kod imane u kapu na glavi. Dakle, mora da skine periku, da potre glavu i nakon toga može ponovo da stavi periku i mače abdestu. Osoba koja je molim, odnosno osoba koja pentra, imate čovjek, imate žene koje pentraju, ako padne pentra na mjesto gdje čovjek uzima abdest, ako ima pentru na lice ili na ruke, mora prvo da skine tu pentru, odnosno da obriše tu pentru i nakon toga da uzme abdest. Jer voda ne može da stigne, voda ne može da stigne do kože. Također, ako čovjek ima suhe bale na nosu, one sprečavaju dotiranje vode od abdesta, također mora prvo to da obriše i nakon toga da uzme abdest. Kada bi na rukama ili nogama imali masnoće od ulje ili od nečega, pošto često imate žene pa koriste maslinovo ulje, koriste druge vrste ulja, ako bi čovjek imao to ulje na tijelu, mora prvo da opere to ulje i nakon toga uzme abdest. Je li bilo neki pitanja? Nije haram da se nosi perika, ali u kuće da se nosi kod nešta. Da je bilo zvore da se nosi. Sljedeće su četvrtka da odgovorimo. Napišite ta pitanja, pa inšala sljedeća četvrtka, prije nego što počnemo predavanje, odgovorit ćemo na pitanja. Sad ćemo inšala spomenuti šta to onemogućava uzimanje abdesta. Dakle, treba prvo da prestane nečisto stanje da bi čovjek mogao da uzme abdest. Kad bi se počelo sa uzimanjem abdesta, prije nego što se zaustavi urin ili prije nego što je stala krv na rani, abdest ne bi bio ispravan. Osim ako se naradi o osobi koja je sahibi udr. Šta znači sahibi udr? To je osoba kod koje često, primjer da imate osobu, kod koje ne može da prestane da teče krv. Takva osoba će uzeti abdest i ako krv teče, ona će klanjati. Da ne bi prošao na maz. Ili imate osobu kod koje ne može da se zaustavi urin i tako dalje, takva osoba će uzeti abdest i nakon toga klanjati. Međutim, to su posebne osobe kojima će inšallah kasnije pričati i o njima će biti posebna, odnosno zasebna tema. Također, abdest ne bi bio ispravan kod žene koja je u stanju mjesečnog pranja, odnosno hajza, ili nifasa, odnosno postporođajnog pranja. Ako bi takva žena uzela abdest, kod nje nije ispravan abdest, jer ona je u stanju čistoće. Sada ćemo inšallah spomenuti šta su to ruknovi abdesta. Šta znači rukn? Pod pojmom rukn podrazumijeva se svaka obaveza koja je sastavni dio ibadeta, kao što je pranje lice kod uzimanja abdesta ili obavljanje rukua kod sežde i kod namaza. Dakle, rukn je sastavni dio nekog ibadeta. I sad ćemo inšallah čuti šta su to sastavni dijelovi abdesta. Na samom početku pomenut ćemo inšallah šta su to farzovi abdesta, odnosno šta je to čovjek obavezan činiti dok uzima abdest. Dakle, šta je obaveza za vrijeme uzimanja abdesta? Postoje 4 sastavna dijela abdesta. Pod broj 1, pranje lice jedanput sa polijevanjem vode po njemu. Dakle, pod broj 1, sastavni dio abdesta, odnosno farz abdesta. Dakle, ovdje pričamo o farzovima. Šta to čovjek mora da uradi da bi mu abdest bio ispravan? Pod broj 1, šta? Da polije svoje lice, odnosno da opere lice jedanput. Pod broj 2, da opere ruke sve do lakata jedanput. Prvo desnu, pa nakon toga lijevu ruku.
Ovo je obaveza. Pod broj 3, potiranje četvrtine glave jedanput. Dakle, četvrtina glave jedanput. To je obaveza. Obaveza je da se potre četvrtina glave jedanput. I pranje nogu sa člancima jedanput. Dakle, da operemo noge sa člancima jedanput. Prvo desno, pa nakon toga lijevu nogu. Dakle, četiri su farza abdesta. Ko zna da ponovi? Pod broj 1, potiranje lica. Pod broj 2, potiranje, odnosno pranje ruka do iza lakata. Prvo desno, pa nakon toga lijevu ruku. Pod broj 3, potiranje glave, odnosno četvrtina glave je farz. Da se potre četvrtina glave, to je obaveza. A nakon toga ćemo spomenuti šta je sunnet. I nakon toga pranje nogu sa člancima jedanput. Ovo su obaveze kod abdesta. A za uši je pogoda, spomenut ćemo kastire, pošto pitate. Sada govorimo o obavezama, odnosno o farzovima. Dakle, četiri su farza abdesta, ovo zapamtite inšala, a to je potvrđeno u Koranu, u suri Al-Maide, u 6. ajetu, kojeg sam prije spominjao, gdje Allah Dželešanu kaže o vjernici, kad hoćete namaz da obavite, šta kaže Allah Dželešanu? Lica svoje i ruke svoje do iza lakata operite, a dio glava svojih potrite i noge svoje do iza članaka. Dakle, četiri su sastavna dijela, odnosno četiri su faza abdesta. Kada peremo naše lice, granica lica je od vrha čela pa sve do donjeg dijela brade. Dakle, od vrha čela pa sve do donjeg dijela brade. Dakle, to je granica lica kada peremo naše lice. A po širini od jednog uha pa sve do drugog uha. Dakle, po širini kada peremo naše lice. I to je farz kod uzimanja abdesta. Kod pranja ruku ovdje se odnosi da operemo ruke sve do iza lakata. I to je obaveza. Dakle, obaveza je čovjeku da opere ruke sve do iza lakata. Prvo desno, pa nakon toga lijevu ruku. Nakon toga, kada peremo noge, moramo da operemo sve do iza članaka. I čovjek mora dobro da opere noge, jer kaže Boži poslanik alejhi selam u hadisu kojem se prenosi, kaže su u jednom hadisu, ostao je iza nas vjerovjesnik alejhi selam na jednom našem zajedničkom putovanju. Stigao nas je kad je već nastupila i kindija namaz. Mi smo počeli potirati noge, na što je on glasno uzviknuo, teško petama od džehennema. Dakle, imalo je ljudi za njegovo vrijeme koji nisu prali pete. Imate kod nas često puta se desi, dođe čovjek ovdje stanu, za 10 sekundi on uzme abdest. To je turbo abdest. On je operen i noge iza članaka, ništa nego samo ono potre, približi noge do vode, potre jednu nogu, nakon toga drugu i on je završio. Uopšte ne trlja noge i tako dalje. Što nije ispravno, jer poslanik alejhi selam je naredio da se dobro operu noge. Prenosi se od Omera ibn Hatama da je došao neki čovjek i uzimajući abdest ostavio je koliko nokat mjesta na nozi neoprani. Dakle, veoma mali prostor mu je ostao na nozi koji je bio neopran. I poslanik alejhi selam je to primijetio i rekao mu je: vrati se i lijepo uzmi abdest. Pa se ovaj čovjek vratio i nakon toga je klanjao namaz. Dakle, što se tiče abdesta, moramo da shvatimo veoma ozbiljno. Jer naš namaz nije ispravan ako ne budemo ispravno uzeli abdest. Dakle, kada peremo noge, moramo dobro da istrljamo noge. Dakle, ovo je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sada ćemo inšallah spomenuti šta su to sunneti kod uzimanja abdesta. Šta je to što smo spomenuli? Šta su to farzovi? A sada spominjemo šta? Šta su to sunneti? Odnosno šta je bila praksa Muhammeda alejhi selam kod uzimanja abdesta? Što se tiče sunneta, imamo dvije vrste sunneta. Imamo sunnet il muekkeden, odnosno pritvrđeni sunnet. To je ono što je Muhammed alejhi selam stalno radio.
nikad Mohamed Ali ibn Selam ovo nije izostavljao, osim ako nikako nije mogao a da to ne izostavi. I čovjek koji ne bude praktikovao sunnet ili muekede, odnosno prihvaćeni sunnet, takav čovjek će biti prekoren od Allaha dželešanu. Dakle, sunnet ili muekede, pritvrđeni sunnet, čovjek ako ga ne bude obavljao, on će biti prekoren. Ako nema razloga. Primjer daje, dođemo u džamiju, nakon akšan namaza, pritvrđeni sunnet je da se klanja dva rekata. I ti nemaš na to ništa da radiš i kažeš neću da klanjam, ajde da provjerim što ima na Facebooku. Tamo na Facebooku vidiš nečiju sliku, pa ideš dalje, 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 prođe ono vrijeme sunneta, tada ćeš biti prekoren. Jer imamo mnogo ljudi, on bi klanjao taj sunnet, međutim mora da vidi šta je tamo neko jeo na Facebooku. Mora da vidi šta je, kakve čarape neka osoba tamo kupila, kako odijelo i tako dalje. Dakle, nažalost, to se dešava u našem društvu. Također, trebamo istaći da ako je poslanik alejhi selam nešto stalno činio ili je osudio one koji to ne čine, to će se smatrati vađivom. Jer je osuda od strane poslanika alejhi selam dokaz da se radi o nekoj obavezi. Spomenuli smo prvu vrstu sunneta, pritvrđeni sunnet. Imamo drugu vrstu sunneta koja se zove sunneti gajra munekede, odnosno nepritvrđeni sunnet. Odnosno, to je sunnet koji poslanik alejhi selam nekad bi radio taj sunnet, a nekad bi izostavljao taj sunnet. Primjer, 4 rekata prije jacije namaza. To je nepritvrđeni sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek može taj sunnet da obavi, a može i da ne obavi. Neće biti prekoren ako ga ne obavi, a imat će nagradu ako ga bude obavio. Nakon što smo saznali šta je to sunnet, sada ćemo ako Bog da spomenuti šta su to sunneti kod abdesta. Dakle, da li mi dalje pratite? Nakon što smo spomenuli šta su to sunneti, na dvije vrste se dijeli sunneti, sada ćemo spomenuti šta su to sunneti kod abdesta. Jer prvo smo spomenuli šta je to farz kod abdesta, a sada spominjemo šta je to sunnet kod abdesta. Pod broj 1. Sunnet kod abdesta je da počnemo sa mirom, odnosno da sa našim srcem odlučimo da ćemo ako Bog da uzeti abdest i da ćemo otkloniti od sebe tu manju nečistoću. Odnosno da namijetimo da uzimamo abdest da bi obavili namaz, uzimamo abdest da bi klanjali, da bi učili Kur'an, uzimamo abdest da bi nakon toga zaspali i ponovno imali nagradu kod Allaha dželešanu. Dakle, prvi sunnet kod abdesta šta? Šta je prvi sunnet kod abdesta? Nijet. Dakle, da donesemo nijet. Jer kaže poslanik alejhi selam, djela se vrednuju prema namjerama. Svakom čovjeku doista pripada ono što je dobio. Dakle, nijet je sunnet, nije obavezno. Da bi nijet za abdest bio ispravan, postavili se sljedeći uvjeti. Sada govorimo o nijetu. Kratko ćemo išao o tome govoriti. Da bi naš nijet bio ispravan, postavili se sljedeći uvjeti. Prvi uvjet da bi nijet bio ispravan jeste da čovjek pripada islamu. Jer ako nevjernik odluči da uzme abdest, on nema nagradu nikakvu od toga. On može da uzme abdest, eto da se opere, međutim nema nagradu kod Allaha dželešanu. Da bi nijet bio ispravan, moramo da poznajemo ono zbog čega, ono poznavanje onoga što se namjerava. Dakle, moramo da poznajemo šta je to abdest. Ne može čovjek da donese nijet ako ne zna o čemu se radi. To je isto tako i kod namaza i kod bilo koje drugo ibadeta. Dakle, moramo da poznajemo to što ćemo da obavimo. Ako nanijetimo da uzmemo abdest, moramo da znamo šta je abdest. Ako nanijetimo da klanjamo namaz, moramo da znamo šta je to namaz. Dakle, to je drugi uslov da bi naš nijet bio ispravan. Treći uslov da ne učini ništa što je izvan ibadeta kojeg namjerava izvršiti. Tako da ako bi čovjek nanijetio da uzme abdest,
pa da nije tim oduzme vlast. Dođe koji su veli slane, doneseš mir srcem i nakon toga odlučiš, ajde sad ću dodajem tamo na Snapchat, da slikam ovako u džamiju, da slikam ovaj, kako se uzima abdest i tako dalje, čovjek gubi taj nijet. Ili ako bi čovjek odlučio, ovaj, prije nego što uzima abdest, ovaj, odluči da provjeri Facebook. Ili odluči da pojede nešto, čovjek gubi, dakle, nijet. I opet nakon toga mora ponovo da nijeti. Jer treba da odvojimo nijet za abdest i nijet za Facebook. Mi kad nijetimo i idemo na Facebook, mi donesemo nijet, čim se probudimo. Čovjek čim se probudi, prvo što uzima, uzima telefon da vidi jednu to lajkao tamo, ovaj, neku sliku na Facebooku. Ako bi takvi bili što se tiče namaza, zaista bi smo bili uspješni. Ja znam dok sam bio u medresu i zaista ovo vrijeme mi nedostaje. Dok sam učio Kur'an na pamet, čim bi ustao ujutru, jedva sam čekao da vidim onu stranicu što sam naučio priješnji dan, jer znao sam da preko noći, ono što čovjek nauči preko dana, preko noći se to osvjetlje. I čim se probudim ujutru, ja bi odmah učio tu stranicu i kad bi vidio da je znam, bio bi srećen. Međutim, vrijeme se promijeni i ja bi zaista volio da se to ponovo ponovi, jer to je bilo najljepše vrijeme u mojem životu, kada čovjek je dočeka da uči Kur'an, odnosno da čuje Kur'an i tako dalje. Drugi sunnet prilikom uzimanja abdesta jeste da proučimo bismilu. Da proučimo bismillahir rahmanir rahim, odnosno ime Allaha milostivog samilosnog. Prenosi se da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: nema namaza onaj koji je bez abdesta, a nema abdesta onaj koji nije spomenuo Allahovo ime za vrijeme njegova uzimanja. Dakle, sunnet je da spomenemo Allaha. Kad idemo u stanu, imate neke, samo što krene da uzima abdest, on pita ga do njega, a kako prođe tebe dan da nam šta si radio, gdje si bio, onaj, viđe da mu tamo šta radi, viđe da noga. Odmah priča o dunjalu, međutim treba da bude drugačije. Kad čovjek uzima abdest, donese mir, spominja Allaha dželešanu, pa pereš ruke pa kažeš subhanallah, pa opereš lice pa kažeš alhamdulillah. I tako dalje. Dakle, treba čovjek da donese ruči bismilu i nakon toga da slavi Allaha dželešanu. Jer abdest staje jedan minut, zbog jedan minut ili dva minuta. Zbog čega za ta dva minuta moramo da pričamo o dunjalu? Šta te zanima, šta je uradila ta žena tamo, šta je spremila, ko joj je došao u kući i tako dalje. Prenosi se od Ebu Hurejre, radi Allahu anhu, da je poslanik alejhi selam rekao: kada uzimaš abdest, reci bismillahi alhamdulillah, jer će ti tvoji čuvari, koji su, imamo stalno čuvare, svaki čovjek ima meleke koji ga čuvaju. I ovi meleki, za vrijeme dok on uzima abdest, oni će čitavo vrijeme zapisivati dobra djela, sve dok čovjek ima abdest. Ako budemo izgovorili bismillahi alhamdulillah, u ime Allaha, hvala Allah. Nakon toga meleki pišu dobra djela sve dok ne izgubimo abdest. Prenosi se od Ibn Omera da je poslanik alejhi selam rekao: ko uzme abdest i spomene Allahovo ime, time će očistiti cijelo svoje tijelo. A ko tada ne spomene Allahovo ime, očistit će samo one dijelove koje je oprao. Sada ćemo inšallah spomenuti šta je to treći sunnet kod uzimanja abdesta. Treći sunnet kod uzimanja abdesta jeste da operemo ruke tri puta. Da operemo ruke blizu zglobova tri puta. Dakle, to je sunnet. Nije obaveza. Kaže poslanik alejhi selam: kada se neko od vas probudi iz sna, neka ne zagnjuruje ruku u posudu dok je tri puta na opere, jer on ne zna gdje mu je ruka noć provela. Dakle, čovjek čim se probudi, obavezan je da opere ruke. I ovo se ne odnosi samo, dakle, nakon što se čovjek probudi, već i za vrijeme uzimanja abdesta, dakle, to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče pranja ruku, kaže Osman radijallahu anhu, da je vidio
poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako na takav način uzima abdest. Sunnet kod abdesta, četvrti sunnet kod abdesta jeste korištenje misvaka. Dakle, da koristimo misvak kod pranja usta tri puta. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bojim se da neću opteretiti svoje sledbenike, a naredio bih im korištenje misvaka kod svakog abdesta. Dakle, naredio bih im korištenje misvaka kod svakog abdesta. Želim da spomenem eto jedan primjer. Spominje se, dakle, misvak u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, često puta, eto, imamo, i to je ponekad za mene nečisto kao čovjek, sjedi u safu sa nama i onda on uzme da pere zube prije klanjanja samog namaza. To često puta možemo da vidimo u našim džamijama i kod Arapa, oni to često rade. Dakle, uzme mi svak prije samog namaza. Da man da klanjamo, on uzme trlja zube i nas to dekoncentriše. Što se tiče misvaka, čovjek danas može i bez misvaka, možemo da koristimo i pastu za zube. Ali to da radimo prije uzimanja abdesta, to je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se od Huzejfe radijallahu anhu da je poslanik alejhi selam govorio, kada bi vjerovjesnik alejhi selam ustajao da klanja noćni namaz, trljao bi svoja usta misvakom. Dakle, prije svakog namaza bi poslanik alejhi selam koristio misvak. Mi možemo da koristimo i četkicu za zube prije svakog namaza, jer čovjeku je zabranjeno da klanja namaz, a da mu usta smrde posebno na bijeli i crni luk. Dakle, čovjeku je zabranjeno da stane u namaz tako, jer će da dekoncentriše od noga poredjena. Dakle, trebamo da operemo zube prije klanjanja namaza. Peti sunnet kod abdesta jeste pranje usta tri puta. Svaki put da obnavljamo vodu. Imate često puta, možete vidjeti, čovjek uzme istu onu vodu i tri puta pere usta. Međutim, poslanik alejhi selam je stalno mijenjao tu vodu. Dakle, tri puta sa različitom vodom. Također, sunnet kod uzimanja abdesta jeste pranje nosa tri puta. Ovo je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem stalno radio, što je potvrđeno kod opisivanja njegovog abdesta. Kaže poslanik alejhi selam, kada neko od vas abdesti, neka opere nos tri puta, nakon toga neka nastavi da uzima abdest. Također, sunnet Muhammeda alejhi selam jeste da se razdvaja voda za usta i za abdest. Imate i to smo viđali često kod nas, da čovjek koristi istu vodu i za usta i za abdest. Međutim, poslanik alejhi selam nam kaže da sunnet poslanika alejhi selam jeste da se koristi različita voda. Jer prenosi se od Musarrifa radijallahu anhu koji kaže: ušao sam do vjerovjesnika alejhi selam kada je abdestio, pa sam ga vidio kako razdvaja pranje usta od pranja nosa. U drugoj predaji stoji, za svako pranje je uzimao zasebnu vodu. Sedmi sunnet abdesta jeste, trebamo proći prstima kroz gustu bradu. Dakle, ako čovjek ima bradu, treba da prođe prstima kroz tu bradu i to je sedmi sunnet kod uzimanja abdesta, jer prenosi se od Enesa ibn Malika da bi poslanik alejhi selam kada bi se abdestio uzeo šaku vode i nakon toga bi prošao kroz bradu i to bi propratio riječima u kojima kaže: ovako mi je naredio moj gospodar. Osmi sunnet abdesta jeste pranje između prstiju na rukama i nogama, da bi voda dospjela do kože između prstiju.
Dacle ne možemo da operemo ruke, ono samo staviš ruku ispod vode jednu, pa nakon toga drugu, nogu staviš ispod vode jednu, pa drugu i ti dođeš ovako da planjaš. Ne, nego čovjek, dakle sunet, sunet je da čovjek, dakle, opere prste između ruke, između nogu. Deveti sunet kod abdesta jeste ponavljanje pranja dijelova tijela do tri puta i to lica, ruku i nogu. Dakle, sunet poslanika alejhi selam jeste da ponavlja kada uzima abdest tri puta ruke, tri puta lice, tri puta noge, tri puta ruke do iza lakata i tako dalje. Dakle, to je sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a farz je da se to uradi jedan put. Također, deseti sunnet, odnosno broj deset, sunnet Muhammeda alejhi selam prilikom uzimanja abdesta, jeste potiranje cijele glave jedanput. Dakle, da se potre čitava glava. Rekli smo da je farz da se potre četvrtina glave. Međutim, sunnet poslanika alejhi selam je da se potre čitava glava. Jer je poslanik alejhi selam to stalno radio, kao što se pouzdano navodi u hadisima poslanika alejhi selama, koji opisuju dakle, kako je uzimao abdest. Mugire bin Šurbe navodi da je vjerovjesnik alejhi selam uzimao abdest i da je potrao svoj perčik, san i mestre. U drugoj predaji se kaže, činio bi mest po mestvama i po kosi iznad čela. Dakle, poslanik alejhi selam bi potirao čitavu glavu. Također, ako čovjek nosi turban, sad ćemo pogledati, sad završamo. Ako čovjek nosi turban na glavi, obavezan je po hadisu poslanika alejhi selama da digne taj turban, da nakon toga potre glavu i može da vrati turban na glavu. 11. sunnet kod uzimanja abdesta, inšallah da završimo sunnet i nakon toga ćemo klanjati. 11. sunnet kod uzimanja abdesta jeste potiranje ušiju nakon potiranja glave, bez uzimanja dovoljne količine vode. Dakle, čovjek zahvati jednu količinu vode, opere sa njom glavu i nakon toga potre sa istom vodom, potre uši. Dakle, to je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se od Ibn Abbasa, radijallahu anhu, koji kada je opisivao poslanika alejhi selama kako je uzimao abdest, on je rekao: zatim bi poslanik alejhi selam zahvatio šaku vode, potrao bi glavu i uši, njivo unutrašnji dio kaži prstom, dakle unutrašnji dio prstiju, unutrašnji dio ušiju kaži prstom, a palčeve je ostavio po vanjskom dijelu. Dakle, palce po vanjskom dijelu, a unutrašnji dio kaži prstom. Dakle, to je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. 12. sunnet Muhammeda alejhi selama jeste redoslijed oduzimanja abdesta. Dakle, da imamo redoslijed kako ćemo da uzimamo abdest. Šta je to redoslijed u abdestu? Šta uzimamo prvo? Šta peremo prvo? Ruke. Nakon toga, usta, nos, lice i tako dalje. Dakle, imamo čitav redoslijed kod uzimanja abdesta. I to je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također, 13. sunnet poslanika alejhi selam kod uzimanja abdesta jeste trljanje dijelova tijela koji se peru, to je upotpunjavanje onoga što je obavezno. Prenosi se od Abdullaha ibn Zejda da je poslanik alejhi selam uzeo dvije trećine vode kojima je počeo da trlja svoje laktove. Dakle, možemo da trljamo laktove, pete sa vodom kojom uzimamo abdest i kada uzimamo abdest, i to je sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Inšallah, sljedeći put ćemo govoriti o mustehabima, odnosno o pohvaljenim radnjama za vrijeme posta. Ja molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da poveća naše znanje,
Ja molim Allaha Dželešanu da se svi oko Boga koristimo od ovog znanja. Molim Allaha Dželešanu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe i da nas inšala sastavi u dženetu. Ako ima neko pitanje, može postaviti sada. Je li okej da bismila u sebe kažemo prilikom abdesta, pošto uhvatilo? Da bismila kažemo u sebe prilikom abdesta, kad ćemo da uzemo uhvatilo, pošto... Ti ne nosiš nijed srcem, dakle nije obavezno da se izgovorio riječi. Nemo da se čovjek prije da čovjek uzima abdest. Zbog čega se ne nosi nijed? Da ne bi čovjek odeš, na primjer, da uzmeš abdest i prije nego što uzimaš abdest razmišljaš šta ćeš da kupiš tamo u DJ Max, kako ćeš da odeš u Target. Onaj, da čovjek ne bi razmišljao o tim stvarima, čovjek će da donese nijed. Da zatvori oči makar na jednu sekundu i da zamisli sebe kako uzima abdest da bi klanjao nakon toga namaz. Dakle, nije obavezno da se izgovori... Ne nijet, nego bismila. Bismila, kad izgovaraš, može da izgovoriš prije nego što uđe čovjek kada se nalazi napolje. A ako smo u našim abdestanama, na primjer u džamiji, kad su abdestani, tad može da se izgovori bismila, jer ona nije sastavni dio namaza. I stalno, na primjer, imate i u poslanikovim sela džamiju i u Međinu Hara, stalno je abdestana odvojena od hamama. Dakle, od hamama je abdestana odvojena. I tako bi trebalo išta da bude. Ako ima još pitanja, možete postaviti, a ako nema, možete. You said, you have to have good Maybe you can explain the difference between the Mus'haf and the Qur'an translation, because it's not the same, so make sure that they understand what's the difference. Okay. Što se tiče uzimanja abdesta, kad hoćemo da učimo Qur'an. Čovjek je obavezan da uzme abdest, ako imate Qur'an na arapskom jeziku, odnosno Mus'haf koji je čitao na arapskom jeziku, i otvorite taj Mus'haf, morate da imate abdest. To je... Dakle, farz obaveza u hanefijskoj pravnoj školi. To je obaveza. A sa prevodom? Međutim, ako čovjek hoće kako? Sa prevodom. Ako čovjek hoće da čita Mus'haf koji je čita prevedeno, dakle, nema arapskog teksta u njemu, ne može ovaj Mus'haf sa prevodom koji ima pola arapski, pola prevod naš. Za njega moramo da ima obaveza. Međutim, ako imate tamo neki Mus'haf koji je čita preveden, onda možete bez abdesta da čitate taj Mus'haf, jer svaki prevod Kur'ana je prevod značenja. Dakle, nemamo nijedan Kur'an koji je preveden u potpunosti, jer arapski jezik ne može da se prevede na našem jeziku. Dakle, svaki isporazum, jer ne? Ima. Ima Kur'an samo na bosanskom. Za njega ti nije tako da napis. Ako imate Mus'haf na bosanskom jeziku, možete da ga čitate bez abdesta. Međutim, ako imate Mus'haf koji je pola bosanski, pola arapski tekst, mora da se ima abdesta. Ima li još pitanja? There's a hadith inside the body where a woman came to Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and
said about her daughter. She had illness, she lost all her hair. She was going to get married, and she asked Prophet Zalim, can my daughter wear wigs because she's a new bride? And the Prophet Zalim told her, no, that it is forbidden for the women to wear wigs. So I don't know, maybe it's just the Hanafi madhhab, but we know for sure that it's forbidden, whether inside the house or outside the house, to wear wigs. In Hanafi madhhab, it is mentioned that if you don't have hair, for example, like a woman don't have hair, she is allowed to wear Dakle, ovo se samo odnosi kad je u kući, kad je u kući sa svojim mužem. Okay, što se tiče anefiskog nesreba, dozvoljeno, tu se ispominje, dakle, ta perika. Za drugi anefiskog ne znamo, možemo da to vjerimo. Ima li još pitanja? Allahumma salam.